Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i njegov ruski kolega Vladimir Putin imali su jedan od najdužih telefonskih razgovora. Pres-služba Kremlja saopštila je danas da je Rusija visoko ocenila lični doprinos Aleksandra Vučića razvoju rusko-srpskih veza. U saopštenju se dodaje da je predsednik Srbije danas u telefonskom razgovoru obavestio ruskog predsednika o razgovorima u Vašingtonu i Briselu vođenim 4. i 7. septembra. Kako se navodi, telefonski razgovor dvojice predsednika inicirala je srpska strana i dodaje se da je posebna pažnja posvećena rešavanju kosovskog pitanja. Putin je potvrdio da nepromenljivost i principijalnog stava Rusije u vezi sa pronalaskom kompromisnog i izbalansiranog rešenja prihvatljivog za Beograd, koje mora da odobri Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, navodi se u saopštenju. Istaknuta je spremnost za dalju blisku saradnju sa njim po čitavom spektru pitanja bilateralne, regionalne i međunarodne agende. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su 24-godišnjeg FM zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegovog stana policija je pronašla i zaplenila nešto više od kilograma marihuane i digitalnu vagu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. U Srbiji od raka dojke svakog dana umru 4 žene. Godišnje se u našoj zemlji registruje oko 4600 novoobolelih, a 1600 žena premine od ove bolesti i to je najčešći uzrok prevremene smrti žena kod nas. Na organizovan skrining mamografijom, koji se godinama sprovodi kod žena starosti od 50 do 69 godina, još uvek se vrlo malo njih odaziva, pa se zdravstvenim ustanovama javljaju uglavnom tek kad tumor uznapreduje, a ohrabrujući podatak je da je kroz projekat Moja prva mamografija čak 75% žena prvi put bilo na ovakvom pregledu. Korisnici i pružaoci usluga porodičnog smeštaja za odrasle i starija lica sa teritorije opštine Stara Pazova imaće priliku da sutra, 11. septembra, prisustvuju prvoj u nizu radionica na temu komunikacija i socijalni kontakti. Radionica će se održati u klubu za odrasle i starija lica u Staroj Pazovi od 16 do 19 sati u okviru projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad pod nazivom Živimo pod istim krovom 2, koji finansira Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Ove godine navršilo se tačno 6 decenija postojanja Staropazovačkog centra za kulturu, a ovaj veliki jubilej kulturnog delovanja u ovoj sredini zbog aktuelne epidemiološke situacije izazvane koronavirusom biće obeležen krajem godine različitim aktivnostima, ali i pokretanjem nekoliko projekata. U godini jubileja planirano je pokretanje sopstvene pozorišne produkcije Staropazovačkog centra za kulturu, a plan je da se inicira osnivanje gradskog pozorišta. U Staropazovačkom centru za kulturu ističu da se trude da kulturno-umetnički i obrazovni sadržaj stignu do svakog meštanina u svim nas, a tako će biti i u jubilarnoj godini uprkos aktualnoj epidemiološkoj situaciji. Za kraj godine planirana je svečana akademija koja će se realizovati uz podršku lokalne samouprave i resornog sekretarijata. Predstojeći vikend u Staroj Pazovi biće u znaku šetnje i pešačenja. Naime, Staropazovačko planinarsko sportsko društvo u saradnji sa Planinarskim savezom Srbije u subotu 12. septembra obeležit će dan pešačenja u okviru akcije koja se organizuje s početkom u 10 časova. Predviđeno je da se građani u manjim grupama kreću predviđenom stazom od parka u Staroj Pazovi do bazena u Novoj Pazovi i natrag. Članovi planinarskog društva obezbedit će vodiče koji će davati informacije i vršiti nadzor i usmjeravanje, a obezbeđeno i osveženje na određenim punktovima na stazi. Svaki početak školske godine predstavlja udar na kućni budžet, a roditelji za jednog školarca treba da izdvoje do 30.000 dinara kako bi se na neki način olakšalo roditeljima. Frizerski saloni širom Srbije sprovode akciju besplatnog šišanja đaka, među kojima je jedan i u Staroj Pazovi. Priprema đaka prvaka za početak škole predstavlja i trošak šišanja za što roditelji treba da izdvoje 600 dinara. Akcija traje do 13. septembra, a ukoliko već niste zakazali svoj termin, pravo je vreme da to učinite već sada. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je u drugom kolu ATP turnira u Kitzbühelu, pošto je danas izgubio od 118. igrača na svetu Nemca Janika Hampmana 4-6, 6-3, 6-4. Lajović je kao treći nosilac bio slobodan na startu turnira. Turnir u Kitzbühelu na Šljaci igra se za nagradni fond od nešto više od 540.000 evra.
Sutra ujutru kratkotrajna magla, tokom dana sunčano i toplo, vetar slab do umeren istočni i severoistočni, najniža temperatura od 10 do 16, najviša dnevno od 28 do 31 stepen. Biometeorološka situacija pogodovaće hroničnim bolesnicima, ali se dodatna pažnja ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama, a u jutarnjim satima pojačane tegobe mogu osjetiti i astmatičari. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi, preporučuje se umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji.